Slijede vijesti iz londonskog studija. MTA International vam predstavlja vijesti iz svijeta. Assalamu alaikum, dobrodošli u MTA vijesti. Svake sedmice vam predstavljamo mali dio iz aktivnosti Halifatul Mesih V, a ovu sedmicu započinjemo sa sastankom delegacije iz Njemačke. Hazreti Halifatul Mesih je proveo 45 minuta sa preko 30 članova Damul Ahmedija iz Njemačke. Pitanja su bila razna, kao na primjer koje dijelove Kur'ana Halifatul Mesih uči i traženje oprosta za grijehe u islamu. Hazur, moje pitanje je u vezi traženja oprosta za grijehe. Da li osoba može da dođe do tog stepena obožavanja da zna da mu je oprošteno? Hazur kaže, ako se ne vrati na iste grijehe i greške i počne da mrzi te iste stvari, onda njegovo pokajanje je prihvaćeno. Nije podmoranje da uzvišeni Allah da do znanja da ti je oprošteno. Postoje različiti načini kako uzvišeni Allah ima svoj sopstveni način. Da je tako i da znamo o oprostu, onda bi čovjek svaki dan radio nešto novo i onda bi tražio oprost. Tako Allah nas drži u neizvjesnosti, tako da nastavimo da tražimo oprost i da se kajemo. Čak i poslanici su tražili oprost. Oni su to radili da uzdignu svoj status. Iako je vaše pokajanje prihvaćeno, nastavite da se molite za oprost grijeha. I Allah će da nastavi da uzdiže vaš status i onda ćete početi da mrzite grijehe. Ovo je istinito pokajanje. Šta bi ti radio kad bi znao? Mi želimo da Allah bude zadovoljan sa nama. Oni žive u ovoj brizi danju i noću, kad će njihov voljeni biti zadovoljan. Bogobojazni ljudi su uvijek zabrinuti. Ovo je rečeno u vezi bogobojaznih ljudi, a ne u vezi ljudi koji nisu bogobojazni. Ljudi koji vole Allaha su oni koji žrtvuju sebe radi njega. Oni žive u ovoj brizi danju i noću, kad će njihov voljeni biti zadovoljan. Ovo je znak bogobojaznih ljudi, uvijek su zabrinuti. Šta bi ti uradio i kad bi znao da je tvoje pokajanje primljeno? Trebaš da se brineš o činjenici da te Allah ne vrati ovim lošim djelima. Koliko god truda čovjek stavi da se drži dalje od zla i šeitana, onda prema ovome trebaš da gledaš da li je tvoje pokajanje prihvaćeno. Šta drugo je pokajanje? Ovo je pokajanje da mrziš grijehe i da daš zakletvu da ih nećeš ponovo uraditi. To je pokajanje. Ako je ovakav tvoj slučaj, onda tvoje pokajanje je prihvaćeno. Hazur, u toku života kada osoba želi da uradi bilo kakvu odluku, osoba ima želju da to uradi na poseban način. I onda oni misle, ostavit ću to uzvišenom Allahu. Ako je dobro za mene, desit će mi se, a ako nije, onda je bolje što se nije desilo. Kako god želja koja je bila na početku i dalje je tu. Kako onda da ta osoba zna da li je to najbolje za njega ili ne? Hazur kaže, prvo ako postoji išta u vezi toga što stvara sumnju, onda se oslobodite toga. Razmišljajte punim razumom, onda se molite svemogućem Allahu, klanjajte na file u vezi toga nekoliko dana i molite se ako je najbolje za nas, onda podari mi to, a ako nije, onda okreni moje srce od toga. Ako se moliš sa iskrenim srcem i nijetom i sa otvorenim razumom, shvatajući da je Allah onaj koji posjeduje sve moći, imajući na umu da će te on uputiti, onda takve želje će da ostave tvoje srce. I ja također imam puno misli i svemogući Allah i ukloni od mene, to i to ne treba da uradim jer nije bolje. Ovo se zove istihara, to jeste ako imate dobrog u tome uradi. U knjizi Hazinati dua, to je molitva obećanog Mesija alejhi selama, da ako je ovo djelo najbolje za mene, onda da ga uradim, a ako nije, onda me odvedi od njega. Ovako treba da se moliš za to. Inače, ako si previše naklonjen prema tome i ako uradiš to, iako nije bilo dobro za tebe, onda će to da ima loših posljedica. Bio jedan čovjek koji je želio da se oženi i on se je molio, o Allah, ovo je moja želja, iako nije dobro, učini da se oženim. Allah je primio njegovu molitvu, on se oženio i onda nakon 6 mjeseci se razveo. Onda trebamo da ostavimo prema Allahovoj volji. Hazur, moje pitanje je u vezi pojma nazar, to jeste od uroka. Rečeno je da dijete može da se urekne od očiju.
Hazur kaže ne postoji pojam nazar kao takav. Da, mi treba da se sačuvamo od ljubomore zavidnih ljudi i zato smo podučeni dovi. Ostatak ljudi koji rade magije i tako dalje u našoj zemlji, pa i u ovim zemljama, to je nemoguće. Što se tiče djece, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da majkino oko je najštetnije, zbog toga treba se reći mašala. Kad god vidiš dijete, jer ona misli ja sam dala djetetu mlijeko i nahranila sam ga, ona kaže kako je moje dijete prelijepo i ja ga spremam svaki dan i brinem se o njegovom zdravlju. I ona uzme ovo na sebe, a Allah to ne voli. Ako ona kaže ovo je radi Allahovog blagoslova, onda dijete ostaje pod Allahovom zaštitom. Zašto je ovo samo kod nas u azijskog porijekla? Zašto ne kod Europljanina? Sljedeće pitanje, koje sure Hazur uči u toku sabaha, akšama i jacije namaza? Da li su one prema praksi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili obećanog Mesija alejhi salama? Hazur kaže u skladu sa potrebama tog vremena i kaže da može da sjedne. Ili prema okolnostima uma. Čitamo da obećani Mesija alejhi salam mnogo puta nije predvodio namaz, a kad je predvodio namaz, inače bi učio zadnjih nekoliko sura iz Kur'ana. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također imao nekoliko odabranih sura koje je često učio prema okolnostima. Prvi halifa je također učio ajete koje je on želio, neke specifične sure, kao što je i drugi halifa i četvrti i treći. Sure koje se uče su one koje drže trenutno stanje na umu. Ako obratiš pažnju na one koje ja učim, one su u vezi Allahovog jedinstva, neke su u vezi ratova kao način da mislimo u vezi trenutnih svjetskih afera, također kako tu je nastavak podsticanja biti ovosvjetski. Tu su sure da se zaštitimo od Allahove kazne, da ispunimo prava prema čovječanstvu. Ovo su neke od njih. Pored ovoga imamo knjigu koja se treba da objavi od departmana za izdanje, koja sadrži izdvojene selekcije sura u toku namaza od vremena časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem pa sve do sad. Kao što nalazimo u hadisima i od svih halifa, sve do mene su prikupljene sa objašnjenjem i kratkim komentarima. I sad je ta knjiga vrlo debela. Inšala, uskoro će da bude objavljena i trebaš da je pročitaš. Tog dana na večer neki ljudi iz njemačke delegacije su imali drugi mulakat sa Hazurom. Ovaj put doveli su gosta iz Njemačke i sastali su se u uredu od Halifetul Mesih. Gospodin Heiner Tolka je političar, trenutno radi u lokalnom parlamentu. On kaže, razgovarao sam sa njegovim veličanstvom u vezi europske situacije i kako u ovo vrijeme možemo živjeti jedni s drugima sa različitim religijama. I dobio sam neke vrlo jasne odgovore. Naučio sam u ovo kratko vrijeme sa njegovim veličanstvom da je on vrlo zabrinut u vezi situacije u svijetu, ali također ima puno nade, po mom mišljenju. Neke stvari su pune nade i on želi da svi radimo na ovoj situaciji. Sljedeći dan Hazreti Halifatul Mesih se sastao sa još jednom delegacijom, internacionalnim hudamima. Ovaj put je bio nacionalni odbor iz Kanade. Na ovom sastanku Hazreti Halifatul Mesih je proveo više od sat vremena davajući savjete omladini kako da uspješno služe zajednicu. Jedan član Amlije je spomenuo da neki hudami nisu slobodni i neodlučni su da rade tablik, širenje vjere. I pitali su Hazreti Halifatul Mesiha da im da neke savjete u vezi toga. Hazur kaže, vi trebate da ih ohrabrite i upitate zašto se stide. Također ne postoji način od čega trebaju da se boje. Čak i mediji kažu i ja dajem mnoge intervjue i pitaju me pitanja. Ne postoji potreba da budu stidljivi.
Izgradite im povjerenje, trenirajte ih i napravite grupe u svakome džalisu i trenirajte ih, oslobodite ih njihovog stida i onda oni će da treniraju druge. Ne možete odmah da uključite sve odjedanput, ali izaberite one koji su dobri između njih, oni koji su hrabri, tako da oni koriste svoju hrabrost i također će da treniraju druge u budućnosti. Još jedan Amila član je pitao Hazura u vezi nedavnog savjeta koji je dao Ahmedi omladini u vezi Fortnite igrice. Hazur kaže što se tiče Fortnite igrice, to znači i sve druge igrice koje troše novac i vrijeme i koje postaju ovisnost. Ja sad imam pisma od dječaka iz Kanade koji pišu Fortnite je zabranjena, ali možemo igrati druge igrice. To je ista stvar, trošenje vremena i novca, oni bi trebali da budu informisani u vezi ovakvih stvari. Trebaju da znaju da su ovo beskorisne stvari. Do 13. i 14. godine djeca inače slušaju, poslije 13. do 15. postaju malo teži. A onda kad postanu Hudamul Ahmedija, oni se osjećaju da imaju veću slobodu. Tako u tim godinama mi trebamo da im pomognemo da shvate njihove dužnosti, kako Ahmedi treba da bude i da se ponaša, tako da ovo ostane kad oni postanu stariji. Ovo su bili primjeri sastanka sa Hazurom u toku vikenda. Sad prelazimo na naš zadnji dio, a to je kratak sadržaj hudbe. Hazreti Halifatul Mesih je nastavio na istu temu u vezi ashaba koji su učestvovali u bici na Bedru, također je spomenuo nekoliko incidenata koji pokazuju na visoki status časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zabilježeno je u historiji da u toku bitke na Tabuku, kad je kamila od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem se izgubila, licemjeri su govorili laži u vezi njega, da ako on ne zna gdje mu je kamila, onda kako da ima znanje o nevidljivom. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao u vezi ovoga, on je rekao: ja jedino imam znanje o onome što svemogući Allah objavi meni. Onda je rekao: svemogući Allah mi je objavio da moja kamila je u toj i toj dolini. Ovo sam spomenuo ranije kad sam govorio o drugom ashabu. Ashab koji je poslan na to mjesto, kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo i vratio se sa kamilom, je bio Hazreti Haris bin Hazama. On je preminuo u 40. poslije hidžre, u 67. godini života u toku hilafeta Hazreti Alija radijallahu anhum. Hazur je također podstakao da se molimo za Bangladeš, jer opet prolaze kroz anti-Ahmedija napade zbog Džalsa Salane. Želim da vam kažem da se molite. U zadnjih nekoliko dana pripreme za godišnju Džalsa Salanu u Bangladeš su bile u toku. Džalsa se trebala da održi na novoj lokaciji u Ahmedangar mjestu. Kako god, učenjaci, radije samoproglašeni učenjaci i neprijatelji su digli pobune. Nekoliko zahtjeva su podnijeli vladi da zaustave dželsu, ali kad je vlada ignorisala njihove zahtjeve, protestanti su napali na kuće i radnje Ahmedi muslimana. Zapalili su neke kuće, radnje su bile opljačkane i neki Ahmedi su bili povrijeđeni. Molite se da svemogući Allah dozvoli da se situacija popravi, da svemogući Allah podari povrijeđenima potpun i brz oporavak i da im nadoknadi za štetu koja im je nanesena. Osim toga, kad god novi datum bude određen za dželsu, da je održe u miru i sigurnosti. Na kraju je Hazreti Halifatul Mesih najavio da će da klanja dženazu u odsustvu Makaram Sidika Begum iz Pakistana. I to je sve što smo vam pripremili za danas. Do sljedećeg puta. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.